Iako se Microsoft Office odavno preselio u cloud u formi Office 365 paketa, najnovije ažuriranje i mogućnosti su dostupna i u tradicionalnoj lokalnoj instalaciji u Office 2019 Home and Business paketu. U njemu se nalaze popularne Word, Excel, PowerPoint i Outlook aplikacije koje će vam omogućiti pregled, pravljenje i izmenu dokumenata, tabela i multimedijalne prezentacije, kao i prijem elektronske pošte i organizaciju vremena i kontakata, uz najnaprednije alate i funkcije koji su već decenijama karakteristika Microsoft Office aplikacija. Nova verzija donosi mnoštvo noviteta, među kojima su PowerPoint Moft, novi tipovi grafikona u programu Excel i poboljšano pisanje olovkom na ekranima osetljivim na dodir u svim aplikacijama. Office 2019 Home and Business dolazi sa trajnom licencom za jedan PC ili Mac računar, a licenca važi kao za kućnu, tako i za poslovnu upotrebu. Obzirom da je u pitanju FPP tip licence, u slučaju kupovine novog računara, vašu licencu možete prebaciti sa jednog računara na drugi, uz uslov da se prvo ukloni sa prethodnog na kome je bio instaliran. U pitanju je trajna prenosiva licenca. Office 2019 Home and Business ne dolazi sa instalacionim diskom, već se kompletna instalacija obavlja putem interneta. U kutiji se nalazi kako licenca, tako i sertifikat o autentičnosti koji su potvrda o legalnosti vašeg Office-a. Korisnik je u obavezi da čuva kutiju sa instalacionim medijem i COA nalepnicom na kutiji, pošto je ona zajedno sa računarom potvrda da je licenca kupljena. Ako se kojim slučajem izgubi kutija, i licenca je trajno izgubljena. Office 2019 je kompatibilan isključivo sa Windows 10 operativnim sistemom, pa ga nije moguće koristiti na starijim verzijama Windowsa. Ukoliko vaš računar koristi stariju verziju, predlažemo da izaberete neku od godišnjih Office 365 licenci. Važno je gde kupujete tehniku, vaš Gigatron.